Iz grupe građana najbolje za Pirot navode da je turizam kao uslužna industrija vrlo ozbiljna privredna grana koja kod nas, kažu, nije dovoljno razvijena, a zato ima velikih mogućnosti i potencijala. U saopštenju navode da se zalažu za unapređenje razvoja turizma, posebno na Staroj planini, gdje bi smatraju trebalo razvijati etno-ekoturizam. Kao bogatstvo turističkih potencijala Pirotskog kraja navode veliki broj manastira i crkava, Zavojsko jezero kao biser turizma našeg područja. Zalažu se i za rešavanje prostornog plana Stare planine i to posebno oko Zavojskog jezera, koji će ističu obuhvatiti i rešavanje infrastrukture. Navode da bi napuštene škole i zadružni domovi u selima trebali da se iskoriste u turističke svrhe i da se povećaju smeštajni kapaciteti u staroplaninskim selima. Poručuju da se razvojem turizma utiče i na razvoj poljoprivrede, a da se uslovi za razvoj turizma stvaraju i očuvanjem biodiverziteta Pirotskog kraja i tokova reka. U saopštenju kažu da je potrebno obezbediti dobru infrastrukturu ka selima i dobar signal televizije i interneta u selima. Zalažu se za to da mladi ostanu na selu. Iz grupe građane najbolje za Pirot smatraju da je do sada malo učinjeno za razvoj turizma u Pirotu i da pirotski brendovi nisu dovoljno iskorišćeni. Predlažu da bi sajam peglene kobasice, kako navode, trebalo povezati muzičkim festivalima ili filmskim susretima. Podržavaju ideju o formiranju muzeja Pirotskog Čilima, jer do sadašnja kolekcija Pirotskog Čilima navode nije adekvatno prezentovana posetiocima Pirota. Pozivaju piroćance da ih podrže na predstojećim izborima, tako što će na glasačkom listiću zaok zaokružiti broj 3 kako bi zajedno razvijeli turizam, kaže se u saopštenju Grupe građana najbolje za Pirot.